Gordana Tadić svoje nepojavljivanje pred istražnom komisijom ponovo je opravdala navodno ranije preuzetim obavezama. Zbog toga su joj članovi komisije dostavili novih 11 termina od 30. septembra do 14. oktobra ove godine kako bi na vrijeme mogla izabrati datum za svjedočenje. Ima 11 datuma i nebrojeni broj termina da izabere, a ja ću se dalje očitavati o ovom pitanju nakon što zaprimimo ili ne zaprimimo odgovor od glavne tužiteljice. Ostali članovi komisije imaju jasan stav o ponašanju glavnog tužioca BiH i odbijanju da se pojavi pred parlamentarnom komisijom. Ja lično smatram da je ovo ipak jedan bahat odnos prema parlamentu i prema parlamentarnoj komisiji. Ovo pokazuje izuzetno visok nivo neodgovornosti i nepoštivanja državne institucije. Članovi komisije smatraju da će se Gordana Tadić pojaviti pred komisijom kad tad, te da će što više odugovlači spisak pitanja koje će postaviti biti duži. Vidimo da vri u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, da se tu navodno radi o nekim ucjenama, pritiscima, prijetnjama, mobingu prema tužiocima od kojih se traži da odustanu od prijave za Visoki sudski tužilački savjet kako bi bili nagrađeni nekom drugom funkcijom tužilaštva. To je zaista skandalozno, zastrašujuće. To je samo potvrda da ta institucija apsolutno nije nezavisna u smislu da bi štitila građane i da bi imali nezavisni pravosudni sistem, nego se uklapa, čini mi se, u ove sve neke koruptivne radnje i ovaj jad i čemer u stvari pravosudnog sistema. Članovi istražne komisije za utvrđivanje stanja u pravosuđu tvrde da će svoj posao obaviti do kraja i parlamentarnoj skupštini preporučiti zakonske izmjene koje bi omogućile efikasno i nezavisno pravosuđe u BiH. Na spisku će se sigurno naći i prijedlog izmjene zakona o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu BiH.